Dobroveče. Šta se to dešava na međunarodnom tržištu, zbog čega već 13. put od početka godine imamo rast cijena goriva u Crnoj Gori? Svako malo rastu i cijene osnovnih životnih namirnica. Da li je i za to kriva međunarodna berza? Kakve su procjene? Kada će svjetska ekonomija početi da se oporavlja od korona krize? Te da li Crna Gora kao otvorena, ali mala ekonomija, može da se zaštiti od spoljnjeg uticaja? Gledate Takulin, dobrodošli. Gošća ekonomsko-turističkog magazina Takulin je Danijela Jaćimović, profesorica međunarodne ekonomije Ekonomskog fakulteta Univerziteta Crne Gore. Gospođa Jaćimović, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo imamo od danas nove cijene goriva na crnogorskim pumpama. Dizel je sad skupi 6 centi, benzin od 3 do 4 centa. Šta se to dešava na međunarodnoj berzi, zbog čega imamo konstantan rast cijena goriva u Crnoj Gori? Od početka godine već 13 puta smo imali rast cijena. Pa, cijena goriva je nešto što određuje međunarodnu ekonomiju i svi su saglasni da cijena energenata definiše tempo ekonomske aktivnosti u svijetu. Znači, od početka ove godine sa pojavom vakcinacije svjetska ekonomija se polako vraća, na one nivoe koji smo imali u prepandemijskom vremenu i ono što je karakteristično, polako ali sigurno raste tražnja za naftom i gasom. Tu tražnju posebno vuče od početka godine, tako da se izrazim, snažan ekonomski rast Kine, podržan Indijom i velika njihova tražnja za energentima, a onda naravno ekonomski oporavak u Sjedinjenim Američkim Državama i u Evropi. Ono što želim da istaknem da prije godinu i pol, kada smo se svi mi, da kažem, i lokalno i globalno suočili sa velikom krizom koja je po prvi put ovakva i na ovaj način pogodila svijet, desilo se ono što nismo nikad do sada imali. Desilo se da se život, proizvodnja zamrzo, zatvorio. Po zemlje koje proizvode naftu, zemlje OPEC-a, one su, da kažem, imale neki plan proizvodnje koji je zadovoljavao tadašnju tražnju koja je podrazumijevala puni kapacitet i proizvodnje i kretanja ljudi i roba. Sa pojavom korona krize došlo je do, svi znamo, veoma strogog karantina. Zamro je i život i aktivnosti. Skoro 70% je smanjen transport, aviotransport, što je normalno uticalo na jako snažno smanjenje tražnje za energentima, koja je u narednih od početka krize u nekoliko mjeseca skoro došla na nulti nivo. Normalno tako smanjena tražnja, da je, kažemo, nulta tražnja, jako je pogodila zemlje OPEC-a, koje su imale tu jako visoku proizvodnju, odnosno ponuda je bila jako visoka. I taj jedan vrlo osnovni ekonomski zadatak i odnos ponude i tražnje, ogromna ponuda sa nultom tražnjom uticala je izuzetan pad cijena nafte, tako da u novembru 2020. godine cijena barela dostigla je svoj istorijski minimum i bila je svega 30 eura po barelu, što je normalno uticalo da su maloprodajne cijene bile na istorijskom minimumu. Da. Možete samo zamisliti koliko je to pogodilo zemlje proizvođače nafte, to jeste zemlje OPEC-a. Normalno, kriza je pogodila cijeli svijet i sektor, različite sektore na različit način. Da li se može u narednom periodu očekivati rast cijene nafte na međunarodnom tržištu? Sa 2020. godinom počeo je ekonomski oporavak, tražnja je počela da raste i polako cijene su počele da rastu. Normalno, tu su proizvođači OPEC-a vidjeli svoju šansu i, da kažem,
prvenstveno da nadoknade gubitke sa povećanim cijenama, a normalno potrebno je bilo određeno i vrijeme da se sa neke jako smanjene proizvodnje, koja je trajala ipak jedan određeni značajan period vremena, sad poveća obim proizvodnje i ne ide to tako lako i treba, da kažem, sustići onaj nivo tražnje koji je bio prije vremena, prije pandemije. Naravno, opet da ponovim, odnos ponude i tražnje je ključan za međunarodno određivanje cijene nafte, gdje sada i zemlje OPEC-a vrlo oprezno prvenstveno povećavaju svoju proizvodnju, da opet ne bi došle u određene probleme, a i žele na neki način da profitiraju kroz ovaj rast cijena i da nadoknade gubitke. Ono što je vrlo karakteristično, da je ekonomska aktivnost svjetska jako živjela od septembra mjeseca. Tražnja je stalno izražena za energentima i cijene neprestalno rastu. Ono što je vrlo karakteristično, da u protekloj nedelji imali smo uzastopan rast cijena nafte, uzastopnih 5 dana cijena je neprestalno rasla. Vodeći svjetski investitori i igrači, kao što američka banka Goldman Sachs, oni projektuju da će doći do rasta cijena do kraja ove godine, 2021. i procjenjuju trenutno je otprilike cijena $80 po barelu, a ocjene su da će možda do kraja godine i rasti do $90 po barelu, tako da se mogu očekivati, da se može očekivati rast cijena normalno benzina i ostalih derivata i na ostalim lokalnim tržištima. Da li nas očekuje onda oporavak neki već početkom naredne godine? Možemo li očekivati tu konstantnu cijenu nafte ili čak možda smanjenje? Svjetske prognoze su da će ipak 2022. godina donijeti ekonomsku stabilizaciju, odnosno da će nekako ponuda i tražnja se nekako naći na nekom drugom, boljem, ravnotežnom mjestu. I sve su projekcije da će u prvoj polovini naredne godine doći do stabilizacije cijena nafte i uspostavljanje nekih normalnih ekonomskih odnosa u predpandemijskom vremenu. Želim da ipak istaknem, da kažem, svi smo, nekako živimo u vremenu šokova i sama ova kriza donijela je puno šokova. Ipak trebam da, svi smo šokirani rastom cijena nafte i benzina sa kojim se susrećemo svaki dan, ali ipak želim da kažem da to još cijena nije dostigla onaj predpandemijski nivo. Znači, imamo blagi rast, ali definitivno stabilizaciju. Želim da istaknem i još to da je korona krize dovela do onoga što mi ekonomiji kažemo prekidanja lanaca snabdijevanja. Znači, nafta kao input jedno vrijeme nije trebala nikome. Pa sa oporavkom ekonomije tražnja je ogromna. Svi žele naftu i energente u osnovi i sada je, da kažem, teška je ta preraspodjela i potrebno je određeno vrijeme, znači da se ponovo ti lanci snabdijevanja obnove povežu i sa uspostavljanjem tih normalnog protoka roba i ljudi, i kapitala i usluga, doći ćemo u neku normalnu ekonomiju koja se očekuje u 2022. godini. Ipak, da ne djelujem potpuno optimistično. Znači, ipak radi se o jednoj krizi koja nas je pogodila. Nemamo istorijskih podataka. Postoje dobre procjene, ali ipak moram da istaknem da živimo u periodu velikih neizvjesnosti, rizika i da te projekcije mogu, one su pozitivne, ali da kažem, može doći do nekih blagih odstupanja u narednoj godini. Zbog rasta cijena goriva u Crnoj Gori za četvrtak je ispred Ministarstva financija najavljen protest. U skupštinskoj proceduri odavno se već nalazi predlog izmjena i dopuna zakona o akcizama, koji između ostalog podrazumijeva ograničavanje, odnosno smanjenje akciza na gorivo. Šta u ovom trenutku država može da preuzme? Koje su to mjere da zaustavi rast cijena goriva u Crnoj Gori ili da ih bar ograniči sa nekom gornjom granicom?
Kao što ste rekli, jednostavno Crna Gora je mala i otvorena ekonomija i mnogo i druge, mnogo veće ekonomije prihvataju i impulse sa međunarodnog tržišta i pokušavaju na ovaj ili onaj način da sa njima upravljaju. Kao što sam rekla, ovo je netipična situacija. Nemamo neki dobar primjer iz prakse, iz prethodnog iskustva kako upravljati ovom krizom, što utiče na to da imamo puno debate u ekonomskim krugovima, od centralnih banaka do ekonomista, do donosioca odluka kako upravljati ovom krizom. Ono što je karakteristično i što nas iskustvo uči da kada se radi o ovim velikim fluktuacijama na međunarodnom tržištu, ne treba odmah ishitreno reagovati. To vam isto kao da imate klatno koje pomjerite i onda ono ima amplitudu i lijevo i desno i potrebno je neko vrijeme da se to klatno uspori i nađe u nekoj novoj ravnotežnoj tački. Kad se nađe u toj novoj ravnotežnoj tački, onda, da kažem, treba reagovati. I vidim uveliko da se raspravlja u Evropi da jednostavno treba pustiti par mjeseci da tržište odreaguje, da ponekad sama reakcija na prve impulse tržišta može da bude veoma skupa i veoma, da kažem, komplikovana i da donese druge negativne efekte. Po meni, ja bih sačekala početak naredne godine da bi se vidi da li je došlo do stabilizacije na međunarodnom tržištu i onda, da kažem, reagovala. Osim rasta cijena goriva u Crnoj Gori, ali i nafte na međunarodnom tržištu, imamo rast i žitarica također na međunarodnom tržištu, što negdje u krajnjem i utiče na formiranje cijena osnovnih životnih namirnica. Poređenja radi u odnosu na prošlu godinu u Crnoj Gori rast osnovnih životnih namirnica između 20 i 30%. Šta se dešava na međunarodnom tržištu po tom pitanju? Kakve su prognoze i procjene? Možemo li očekivati dalje rast cijena osnovnih životnih namirnica? Sektor, da kažem, hrane i osnovnih životnih namirnica isto također je pogođen zajedno sa sektorom energetike i to su, da kažem, dva sektora gdje su cijene u toku 2021. godine najviše otišle gore. Svjetska procjena je otprilike da su cijene hrane porasle u toku 2021. godine za 30% i to predstavlja globalno jedan veliki rizik i razlog za zabrinutost. Razlog za ovakav rast cijena je prvo, naravno, rast energenata. S druge strane, opet korona, jer poljoprivreda zahtjeva puno ljudskog rada koji je na neki način bio eliminisan zbog korona pandemije. Tako da jednostavno izostala je značajnija poljoprivredna proizvodnja, a sa druge strane imamo opet tražnju koja je konstantna, koja je rastuća, a ponuda je smanjena. Tako da normalno sa, da kažem, suzbijanjem efekata i posljedica korona krize vratit će se rad u poljoprivredni sektor, tako da se može također očekivati da se opet do obnove lanci snabdijevanja poveća poljoprivredna proizvodnja, poveća ponuda koja će se uskladiti sa tražnjom, što se opet očekuje da će u toku 2022. godine doći do stabilizacije cijena hrane. Crnogorski poljoprivrednici od početka korona krize imaju brojne probleme. Čak su imali početkom u prvom kvartalu ove godine i štrajk, odnosno proteste podgoričkim ulicama. Nove proteste najavljuju već i krajem mjeseca. Upravo su jutros poljoprivrednici imali sastanak sa predstavnicima Ministarstva poljoprivrede, pa predlažem da pogledamo i što je dogovoreno nakon tog sastanka. Imali smo jedan veoma konstruktivan sastanak sa prerađivačima i proizvođačima u stočarskom sektoru, sa poljoprivrednicima. I zaključak sa sastanka je da situacija je trenutno veoma loša na tržištu, posebno stočne hrane, zato što smo uvoznici, zato što ne proizvodimo dovoljno u Crnoj Gori. I njihova situacija je totalno nezavidna u ovom trenutku. I naše mjere koje smo kreirali, gdje smo podržali sa 5 eurocenti stočnu hranu i podrška koju smo dali 2 plus 1 eurocent za mlijeko, bila je dobra u tom periodu, pošto su te mjere sada završavaju se. Potrebno da kreiramo nove mjere kako bi pomogli ovim ljudima da ostanu u svom poslu i da nastave
da nastave svoje poslovne aktivnosti ili izdržavaju svoje porodice. I apsolutno imamo razumijevanja za njihove probleme i ovakvi sastanci koji ovo nije bio prvi, već više sastanaka smo održavali u periodu, kako ja, tako i moji saradnici. Razumijemo stanje u kojem se nalaze i tražimo modele i mjere kako bi u narednom periodu, sada u ovoj budžetskoj godini, do kraja godine pomogli da opstanu, da održe svoje farme, da ne dođe do prodaja farmi i da se stanje kojem se našao čitav region zbog cijena koje su nerealno postale visoke, zbog cijena goriva koje također raste, da potražimo modele kako da reagujemo. Danas smo postigli možda jedan konstruktivan dogovor gdje će ministarstvo izaći sa pomoći od dodatna 3 centa do nove godine. U ovom trenutku to nas ne zadovoljava. Ono što bi realno bilo je da ide povećanje do nekih 10 centi, jer je toliko otišla stočna hrana, a vi znate da mi ne možemo grla hraniti skupom stočnom hranom, a proizvoditi jeftino mlijeko. I to je osnova cjelokupne priče. Znate da je cjelokupna životna infrastruktura, praktično jedan životni praktično opstanak čovjeka poskupio, a mlijeko je ostalo na istome. Tako da ono što očekujemo ovih dana je hitan sastanak sa predstavnicima i otkupljivača mlijeka, gdje nadamo se da će doći do nekog enormnog, neće, ali sigurno nekog malog pomaka hoće, gdje ćemo vjerovatno pokušati da opstanemo u ovome biznisu. Da li ćemo izaći na ulice, to još treba da usaglasimo sami, ali evo danas je već došlo do nekoga pomaka, znači treba da se usaglasimo sa svim našim članovima i da prenesemo današnje stavove ministra i njegovih saradnika i prema tome da se odredimo u budućem periodu. Evo, čuli smo akcente sa današnjeg sastanka ministra Stijovića i predstavnicima Udruženja poljoprivrednika. Profesorice Ćimović, da li i kako Crna Gora može da se zaštiti od ovolikog spoljnog uticaja? Prosto, postoji li model kako ne bismo sve ono što se dešava na međunarodnom tržištu automatski mi osjetili ovdje u Crnoj Gori? Pa mislim da taj čarobni štapić ne postoji, ali svakako postoje određene mjere. Rast cijena energenata i rast cijena hrane su dva osnovna elementa koji utiču na nivo svjetske inflacije. Ono što se dešava u posljednjim mjesecima, imamo rast cijena nekretnine, tako da su ova tri faktora nešto što je uticalo da u posljednjim mjesecima, opet tokom ove 21. godine, imamo izražen rast inflacije. I to je nešto što definitivno zabrinjava globalne donosioce odluka. Mi imamo i ovaj divan termin vaše emisije da je juče počeo zajednički sastanak Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke, gdje upravo glavni fokus je na inflaciju i mjere koje se preporučuju zemljama kako bi se ti efekti na neki način suzbili. Želim da kažem da u periodu korona krize jedan od osnovnih načina upravljanja krize bilo je ubacivanje ogromnih paketa ekonomske pomoći koji su trebali da podrže pojedinca, preduzetnika, mali, srednji biznis, veliki biznis, da preživi u onom periodu potpune, da kažem, izolacije u ljudske i na neki način izolacije svih ekonomskih aktivnosti. Ono što je karakterisalo je da taj period nije označio period visoke inflacije, ali jednostavno sa 21. godinom došlo je do povećanja inflacije. Inflaciju određuje definitivno odnos ponude i tražnje, ali upravo određuju i očekivanja. Znači, kad je bila korona krize, nije bilo očekivanja da će u narednih, ne znam, mjesec, dva doći do ekspanzije ili tražnje ili ponude, a sad već imamo ta očekivanja. Ekonomije se otvaraju, imamo ekonomski rast sa predsjednikom John Bidenom koji je došao skoro prije godinu dana na vlast. On je u ovoj svojoj prvoj godini jednostavno odobrio dodatni, nevjerovatni paket ekonomske pomoći od 1800 milijardi. Vrlo često taj paket pomoći upoređuju sa kineskim zidom, da je toliko veliki da se može vidjeti
vidjeti, jeli, sa mjeseca, marca, odakle kažu. I jednostavno to je podiglo očekivanja da će doći do ekonomskog rasta, da će se obnoviti tražnja i uz mnoge druge efekte, znači ekonomski oporavak Evrope, posebno Azije, uticao je na to da krenu očekivanja, tako da se svijet suočava sa jednom inflacijom koja je stopom inflacije koja je najveća u posljednjih 10 godina, koja za zemlje eurokrize i ove eurozone iznosi 3 do 3,5%. Kod onih manje razvijenih ona je za nekolika procenta veća, od otprilike 5,5 do 6,5%. I jednostavno ono što da u savremenom trenutku zabrinjava, šta će se dešavati sa inflacijom u narednim mjesecima. Opet, mišljenja su podijeljena. Centralni bankari su vrlo čvrsti u svom stavu da ovo kretanje inflacije je samo kratkoročno, da neće dovesti do spiralne inflacije i da će se inflacija stabilizovati isto u prvoj polovini 2022. godine. Opet, trebamo biti jako oprezni sa davanjem prognoza, ali opet sve ono što sam govorila, stabilizacija u smislu povezivanja, obnavljanja lanaca, snabdijevanja, uravnoteženje odnos ponude i tražnje, trebao bi da utiče na stabilizaciju inflacije. Poruke iz eurozone su jako optimistične i oni projektuju da će tokom 2022. godine inflacija se vratiti na njihov željeni procenat od 2%. Kada govorimo o Crnoj Gori, mi smo vezani jeli sa eurom i vezani smo za sve one politike direktno ili više indirektno za eurozonu. Znači, ne bi trebalo očekivati taj snažnu ekspanziju inflacije. Ipak, inflacija u manje razvijenim zemljama neće tako brzo nestati. Postoji vjerovatnoća da će ipak ona trajati nekolike godine unaprijed. Jesmo li mi u toj grupi zemalja? Pa moguće da ćemo osjećati određene efekte. Opet da kažem, ovo je poruka centralnih banaka. Mnogi ekonomisti opet upozoravaju da inflacija može biti ipak problem u narednim godinama, da se sve posljedice i efekti inflacije neće eliminisati, neće nestati u 2022. godini, da se svijet suočava sa klimatskim promjenama. Da opet kažem, klimatske promjene su donekle i uticale i na rast cijena hrane, da imamo jednu ozbiljnu energetsku krizu u smislu prelaska na drugačiju ekonomiju, zelenu ekonomiju, na tranziciju, da kažem, ekonomskog sistema post-pandemije. Pomenuli ste prije taj sastanak Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke koji je juče počeo. Šta možemo još očekivati od tog sastanka i samita? Glavni fokus tog sastanka je svakako inflacija i preporuke. Naravno, inflacija je trenutno niska, ali treba, ono što je poruka, da se mora vrlo ozbiljno posmatrati i, da kažem, tretirati, jer ukoliko se inflacija ne bi stabilizovala u mjesecima koje dolaze ili bar držala pod kontrolom, ona može da utiče na rast kamatnih stopa, a onda bi, naravno, i cijena, odnosno opterećenje duga poraslo. Tokom krize došlo je do snažnog rasta javnog duga koji je porastao oko 100% u odnosu na onaj predpandemijski nivo. Nivo javnog duga je na istorijskom maksimumu kod svih zemalja zbog upravo izdašne pomoći koja je davata i sektoru građana i sektoru privrede. Naravno, svi se slažu ekonomisti da bi situacija bila mnogo gora, da nije bilo takve pomoći, ali da normalno ako se inflacija ne bi držala pod kontrolom, ako se kamatne stope ne bi držale pod kontrolom, onda bi zaista imali jednu ozbiljnu eskalaciju duga. U ovakvim uslovima ono što predlaže Međunarodni monetarni fond, to su osnovni principi makroekonomije, je vrlo ozbiljna monetarna i fiskalna politika i da, naravno, vođenje računa o stanju u tekućem računu platnog bilansa.
Što se tiče Crne Gore, ja bih rekla da tu posebnu ulogu treba da odigra fiskalna politika i to je preporuka međunarodnih, da kažem, vlasti, MMF-a i Svjetske banke, da se posebna pažnja treba posvetiti fiskalna politici, da neće biti lako, da će svi oni donosioci fiskalne politike biti, da kažem, podijeljeni. Sa jedne strane, pomoći ekonomiji i građanima da se jednostavno finalno izađe iz korona krize, ali vrlo biti spremni da prate situaciju sa inflacijom, da budu u prilici i sposobnosti da ukoliko dođe do indicija za rast inflacije, da budu spremni da vrlo ozbiljnim fiskalnim mjerama ograniče dalji rast inflacije kako, da kažem, ne bi izazvao sve ove efekte, kao što sam rekla, uticaj na kamatnu stopu, na dug i tako dalje. Mogu li nas očekivati u narednom periodu veće kamatne stope? Pa moguće je i zato je, da kažem, ključno upravljanje inflacijom i veoma dobro kalibrirana fiskalna politika koja ne bi smjela da dozvoli akceleraciju inflacije. I to je, ja mislim, ključni odgovor što treba raditi u narednom periodu. Znači, donosioci odluka zaista će biti, da kažem, rastrgnuti između dilema kako na kratak rok podržati ekonomiju i kako na dugi rok omogućiti da ne dođe do rasta kamate, da ne dođe do eskalacije duga, a time i omogućiti da se realizuju strateški dugoročni ciljevi. Na prošlonedeljnom samitu u Sloveniji također bilo je priče ponovo o tom evropskom investicionom planu koji je težak negdje oko 30 milijardi eura, od čega 9 milijardi bespovratnih sredstava. Kakve su tu šanse Crnoj Gori u toj raspodjeli novca, ajde tako da kažem? Pa ja bih rekla da ipak 30 milijardi je jedan ozbiljan finansijski paket koji je ponuđen regionu. 9 milijardi je bespovratna pomoć, 20 milijardi su krediti, veoma koncesioni, znači povoljni. To je neka šansa i jedan potpuno novi pristup Evropske unije regionu u okviru njihovog globalnog pristupa samih 27 zemalja članica, nova generacija, budžet nove generacije koja treba da pomogne obnovu, saniranje posljedica korona krize i da novi zamak ekonomskom razvoju. Zemlje Zapadnog Balkana naravno zaostaju ekonomski za zemljama Evropske unije, zaostajemo puno i za našim balkanskim evropskim susjedima, a da kažem najveće zaostajanje upravo u infrastrukturi. I namjera Evropske unije je da upravo ovim paketom finansira infrastrukturne projekte i da poveže infrastrukturno bolje region. Ekonomija kaže da kada investirate u infrastrukturne projekte, imate najveći efekat prvenstveno na zaposlenost i najveći efekat na rast. Jer infrastrukturni projekti zahtijevaju puno, da kažem, i rada i ekonomske aktivnosti i to je neka, da kažem, uvijek dobra ponuda ekonomska koja u periodima krize na najbrži mogući način stimuliše ekonomski rast i ono što je gorući problem i u regionu i Evropskoj uniji, a to je, da kažem, zaposlenost. Do sada mi smo imali priliku u regionu da koristimo predpristupnu pomoć koja nije davala mogućnosti za finansiranje tako velikih projekata. Ovo je jedna pružena ruka Evropske unije, ali ono što i Crna Gora i region, odnosno zemlje regiona, trebaju da znaju da to nije švedski sto, da može da se uzme šta želite, nego da jednostavno morat ćemo puno da se potrudimo da pokažemo želju, kooperativnost, preduzetnički duh, mogućnost za saradnju kako bi jednostavno ponudili dobre projekte, kako bi bili bar
težili da budemo na nivou naših evropskih partnera kako bi taj, ja mislim, jako, jako značajan novac iskoristili. Jesmo li mi spremni u ovom trenutku da kandidujemo određene kvalitetne projekte da bi uspjeli da povučemo dio novca? Pa ja vjerujem da jeste. Ja stvarno nemam informacije iz vlade šta se dešava, ali da kažem, mi imamo... Dakle, nisu infrastrukturni projekti nešto što se priprema danas ili sutra. Crna Gora ima značajne infrastrukturne projekte koji su nama jako važni za ekonomski razvoj. Znači, sigurno bi to bilo nastavak autoputa, povezivanje, normalno obnavljanje željezničkog prevoza, ali naravno sve je, moramo da shvatimo, Evropa je stvar kompromisa, stvar dogovaranja i jednostavno i u procesu donošenja odluka kako će se i raspodijeliti i koristiti taj fond. Naravno, bit će puno pregovora, puno kompromisa između zemalja Zapadnog Balkana i naravno sa zemljama Evropske unije. Koliko je uopšte realno u budućnosti da Evropska unija nastavi da podržava članice, zemlje članice, odnosno zemlje kandidate u tom finansijskom smislu, ako znamo da i ta Evropska unija se suočava sa jednom velikom finansijskom krizom, naravno izazvanom pandemijom koronavirusa? Da, svakako, ali naravno odgovor Evropske unije ka rešavanju problema pandemije je isto vrlo sličan američkom. Znači, davanje ogromnih paketa pomoći. Evropska unija usvojila nevjerovatan budžet, osvojila je ogromnu Evropa nove generacije dio budžeta koji podrazumijeva veliko ulaganje u same ekonomije Evropske unije kako bi se obnovila i ekonomski reformisala Evropska unija, jer mi smo svi svjesni da je korona značajno uticala na način našeg života i rada, da nema više povratka, da jednostavno sa izborima u Americi postaje sve jasnije, da nekako zeleni paket i igraće se sve veću ulogu. Na globalnom nivou usvojen je značajan i, da kažem, koncept i paket podržavanja zelenih tehnologija, ozbiljne borbe protiv klimatskih promjena i jednostavno suočit ćemo se sa potpuno drugačijom ekonomijom od 2022. godine, tako da je Evropska unija opredijelila sredstva, veliki iznos sredstava sa vrlo fleksibilnom politikom Evropske centralne banke koja je spremna da koliko god bude novca, a da se na neki način balansira odnos inflacije i kamatnih stopa, znači da se upumpava u sistem, jedan dio tog kolača na našu sreću opredjeljen je za zemlje Zapadnog Balkana. Ja bih rekla da u godinama koje dolaze sve više će biti potrebne investicije, sve više će biti potreban razvoj u high-tech i to zahtjeva ogromna ulaganja, tako da je zaočekivati da bi region sustigao, poprilično zaostajemo i u tom segmentu za Evropskom unijom i za prosjekom, a da ne govorimo za jako razvijenim zemljama, mislim da će Evropska unija biti naklonjena regionu kako bi se različiti jazovi, da kažem, sužavali i kako bi se postepeno približavali bar evropskom prosjeku. Prije ste nešto govorili o oporavku svjetske ekonomije. Jeste li zadovoljni tim tempom oporavka svjetske ekonomije i kada... Postoji li neka procjena kada možemo reći ok, izašli smo iz ove krize, kriza i koronavirus je iza nas? Pa da. Evo, ja uporno pominjem, koristim naravno projekcije globalnih institucija. Na neki način očekuje se da će izlazak iz krize biti tokom 2022. godine. Ono što su veoma glasne projekcije da će to biti u prvoj polovini 2022. godine, kako trenutne projekcije. Naravno, uvijek može nešto da se desi. Te projekcije stoje na tome prvenstveno na vrlo dobroj vakcinaciji. Ta vakcinacija u visoko razvijenim zemljama već na nekom procentu od 80% do 90%. Projekcije Svjetske zdravstvene organizacije MMF-a i Svjetske banke je da će do decembra mjeseca doći do
otprilike 40% će biti vakcinisana svjetska populacija, da će do juna doći do 70% svjetske populacije, do tog procenta će doći i sa 70% i sa onim procentom ljudi koji su preležali već se smatra da će kriza biti okončana i da će se ekonomija vratiti u svom punom kapacitetu. Ono što oporavak, naravno, je različit. Oporavak predvode Kina i Amerika, snažno podržane Evropskom unijom. Znači, procjenjuje se oporavak ekonomije i vraćanje na stope pandemije u ova tri regiona već u prvoj polovini godine, a onda očekuje se i postepeni oporavak i ostatka svijeta. Da li sam zadovoljna? Naravno, ovaj oporavak je definisan vakcinom, pojavom vakcine i tom brzom stopom vakcinacije. Što je brža stopa vakcinacije? To je brže vraćanje u ekonomske tokove i vraćanje na sve one stope koje karakteriše pandemiju. Ono što će na neki način usloviti ne oporavak, nego budući razvoj je definitivno energetika. Kako će se ova, da kažem, energetska kriza rešavati i u okviru zelenog rasta, jer velika je težnja u ovim najrazvijenijim zemljama da se nekako pređe sa fosilnih goriva na obnovljiva goriva, da bi to bilo omogućeno u punom kapacitetu, potrebno je puno ulaganja u istraživanje i razvoj, inovacije, kako bi cijena obnovljive energije bila na istom nivou kao i fosilni goriva i onda se može govoriti o tom realnom prelazu koji bi omogućio stabilizaciju klimatskih promjena, jer možete zamisliti ako se to ne bi uradilo koliko bi rast temperature od 2% uticao na cijene hrane, na inflaciju, energente itd. Druga stvar, digitalizacija i digitalizacija je nešto što, bez obzira koliko je ne volimo, je nešto što je budući ekonomski razvoj, a za to je potrebno jako puno investicija u obrazovanje, u zdravstvo i u bazična naučna istraživanja, što, da kažem, apsolutno je bilo zapostavljeno u prethodnih 20 godina, one tipične otvorene ekonomske globalizacije koju smo imali. Je li kod nas malo korona kriza i koronavirus doprinio da ta digitalizacija, da svijest o digitalizaciji bude drugačija, s obzirom da smo negdje napravili, čini mi se, veliki iskorak u proteklih godinu dana, prosto bili smo primorani zbog pandemije koronavirusa. I mislim da je urađeno dosta, ali mislim da jako treba na tome raditi. To možda treba jednostavno i povećati edukaciju građana da bi bili u prilici da koriste brojne servise, jer će vrlo brzo se naći u prilici, odnosno u neprilici, da ne možemo da komuniciramo sa ostatkom svijeta zato što je taj proces digitalizacije toliko otišao, jednostavno bit ćemo izgubljeni. Ne, doći ćemo negdje i neće biti više nigdje šaltera i službenika koji će nam biti tu da asistira, pomogne u, da kažem, u sasvim nekim osnovnim životnim aktivnostima, potrebama, a da ne govorimo o svijetu biznisa i u biznisa, tako da zaista treba ozbiljno raditi na tome. Kada govorimo o tom ekonomskom oporavku, evo i međunarodne finansijske institucije su prošle godine, u prvom redu Svjetska banka, korigovala je prognozu rasta crnogorske ekonomije, daje nam se neki značajniji procenat oporavka. Koliko je to u ovom trenutku realno? Evo, recimo, juče ministar financije i socijalnog staranja, gospodin Spajić, rekao da će ovu godinu završiti možda čak i sa stopom rasta od čak 13%.
Sve zavisi od tog poslednjeg kvartala, ali tu su negdje neke nezvanične procjene. Pa, da. Je li to realno? Definitivno radit će se o visokim stopama, jer opet kažem, krećemo sa jedne vrlo niske baze. Prosto je logično da imamo i visoku stopu rasta. Da, i rašće se u narednim godinama jako visoko. Ja ne bih sad licitirala, nemam te podatke da bih mogla da kažem je li to manje, više, plus, minus, kolika stepena, ali definitivno imamo snaženje ekonomskog rasta, sve su projekcije da se ekonomija svjetska vraća, da će se posebno povratiti taj sektor usluga koji je bio jako, jako pogođen, koji je jako pogodio Crnu Goru. Procjene su da u ovim visoko razvijenim zemljama tokom korone građani su bili izloženi značajnoj ekonomskoj pomoći i akumulirali su značajne količine novca koje jednostavno u periodu pandemije se nisu trošile zbog straha, zbog neizvjesnosti šta će da bude. Ono što donosi naredna godina je normalizacija života, normalizacija ekonomije i ljudi će jednostavno svi željeti da se vrate onim uobičajenim aktivnostima, a normalno za razvijeni svijet je putovanje, kretanje, sve ono što nam nedostaje i što nam je nedostajalo u proteklu godinu i po. Tako da je zaista za očekivati da sektor turizma, ugostiteljstva, isto kao i sektor nafte, odjednom se susretne sa velikom tražnjom, sa mnogo, čak možda i na većem nivou nego što je bio prije pandemije. I to je jedna zdrava, ja bih rekla, projekcija koja može uticati na ove optimističke projekcije i da je uticala na ove optimističke projekcije koje smo čuli za rast crnogorske privrede u narednim godinama. Govorimo o pozitivnim tim nekim procjenama što se tiče oporavka svjetske ekonomije, u slučaju da baš se ne ostvare te prognoze tako kako se najavljuje, da li bi svjetska ekonomija mogla u tom ekonomskom i finansijskom smislu mogla da istrpi još jednu godinu kao što je bila 2020. Naravno da ne, ali ja mislim da teško možemo govoriti o još jednoj takvoj godini. Imamo vakcine, povećana je jako proizvodnja vakcina, velike globalne institucije kao Međunarodni monetarni fond i Svjetska banka odvojile su pozamašne iznose sredstava kako bi olakšale pristup vakcinama i onim najnerazvijenim, najsiromašnijim zemljama koje nisu mogli ili da nabave vakcine ili jednostavno zbog cijena. Tako da jednostavno zaočekivati je da će vakcina biti jako dostupna u narednoj godini i sa naravno vakcinom i sprečavanjem ovog, da kažem, širenja virusa, ljudi će se jednostavno vratiti svojim uobičajenim radnim i životnim navikama, a ja mislim da smo svi nekako, svi želimo da se vratimo bar u neke lijepu kolotečinu života i rada koju smo imali u predpandemijskom vremenu. Profesor Cećimović, hvala na večerašnji razgovor. Bilo je pravo zadovoljstvo biti vaš gost večeras. Bila je to Danijela Jaćimović, profesorica Međunarodne ekonomije Ekonomskog fakulteta Univerziteta Crne Gore, a do kraja emisije mi se bavimo i sljedećim temama. Koliko iznosi prosječna cijena stana u Crnoj Gori? Provjeravamo u kom dijelu zemlje je najskuplji krov nad glavom. Neki prosjek same cijene je od 1250 do 1300 eura. Šta su najveće biznis barijere na Balkanu? Saznajemo iz prve ruke od Pita Kinga. Ovdje je niska cijena rada, manje se plaća radna snaga i to je stvar odluke što je izazov za svakog preduzetnika. Saznajte i kako protiče digitalni summit ekonomija Zapadnog Balkana, čiji je domaćin Crna Gora. Da li je rješavanje stambenog pitanja u Crnoj Gori postala nemoguća misija? Koliko nam je potrebno novca da izdvojimo za kvadrat stana u Podgorici, a koliko na sjeveru i jugu zemlje? Postoji li zvanična statistika koliko je podstanara u Crnoj Gori? Odgovore na ta pitanja daće nam Anja Raonić. Dragan Živković je jedan i od više od 100.000 građana Crne Gore koji nema rješeno stambeno pitanje. Nedostatak novca, ali i skupi stanovi glavni su razlozi zbog kojih je i dalje u podstanarskim vodama. Program socijalno stanovanje
nikako nije zaživio. A svaka podstanarska porodica kroz decenije svojega podstanarskog staža generiše nove podstanare. Znači, djeca odlaze, samostalno žive, žene se, imamo nove podstanare. Zbog neadekvatne odluke na taj problem od strane države, mi smo dobili samo još veći broj podstanara. Mjesečno za podstanarski život potrebno je izdvojiti oko 250 eura, ne računajući troškove komunalija. Problemi podstanara postali su veći dolaskom koronavirusa, pa je i broj onih koji traže pomoć od udruženja sve veći. Problem se svodi na to da država mora da uzme učešće u socijalnoj stanogradnji. Mi smo zadnjih 30 godina prepustili privatnicima da vode socijalnu politiku stanovanja. I onda imamo cijene koje imamo, imamo tržište koje imamo, koje na današnji dan potpuno više ne održivo. Početak jeseni donio i veće interesovanje građana za kupovinu stanova. No sa većom potražnjom povećana je i prosječna cijena kvadrata stana. Uzev u obzir sve ove lokacije, manje atraktivne i više atraktivne, neki prosjek same cijene je od 1250 do 1300 eura po metru kvadratnom, što znači da je u odnosu na period od 2019. i 2020. godine cijena porasla. Prema posljednjim podacima Monstata, prosječna cijena kvadratnog metra stana u Crnoj Gori veća je za 23% u odnosu na isti period prošle godine. Za kvadrat stana u Podgorici potrebno je izdvojiti 1234 eura, na Primorju gotovo 1300 eura, dok je kvadrat stana najjeftiniji na sjeveru i to u prosjeku 958 eura. Kada je Primorje recimo konkretno u pitanju, zaista je bila dobra prethodna, da kažem, generalno sezona, odnosno ljeto, baš je bila potražnja onako na dobrom nivou, a dobar parametar je i sveukupno sjajna turistička sezona koja je bila bolja nego recimo u odnosu na 2019. a koja je bila parametar za uspješnom turističkom sezonom. Tako da vidim da su strani investitori kao i strani kupci sve više zainteresovani kako za Primorje, pogotovo taj dio oko Kotorskog zaliva. Korać poručuje da je u posljednja dva mjeseca Podgorica postala interesantna kupcima, kako domaćim, tako i inostranim. Za Gradsku televiziju Anja Raonić. U narednim minutima pričamo o investicijama. Šta su najveće biznis barijere na Balkanu te kako realizovati dobru ideju, reći će nam Pete King, konsultant za investicije. Konsultant za investicije Pete King smatra da je pristup financijama, odnosno novcu, najveći problem za pokretanje biznisa na Balkanu. King, koji je i sam osnovao firmu na Balkanu, kaže kako u ovom regionu ima mnogo stručnih ljudi sa odličnim idejama, ali ne uspijevaju da nađu novac i financijera kako bi ih realizovali. Primijetio sam da dosta obrazovanih ljudi napušta zemlju, a onda se sa ogromnom strašću vraćaju da bi ta stečena iskustva realizovali u ovoj zemlji i tada se suočavaju sa problemima kome da se obrate, koji biznis da započnu. Treba pomoći da to realizuju i mislim da su spremni da rizikuju. Nije lako, kaže King, osnovati firmu u Crnoj Gori, kao ni u ostalim zemljama Balkana, zbog brojnih biznis barijera. Kaže kako je to na svojoj koži iskusio, te da bi donosioci odluka trebalo da nađu način da ih uklone, kako bi se olakšao rad preduzetnicima, posebno mladim ljudima, kako ne bi išli u inostranstvo. Treba da nađemo način da zadržimo mlade u ovoj zemlji. Oni imaju dobre uslove i oni imaju lijepu zemlju i to im treba približiti. Pitali smo ga i zbog čega je odlučio da ostane da radi i živi na Balkanu. Tokom COVID-a sam shvatio da nisam iskoristio svoj potencijal. Onda sam shvatio da svoje znanje treba da uložim kod mladih ljudi na Balkanu kojima je potrebno znanje. Zato sam odlučio da dođem na Balkan. Cilj mi je da upoznam ljude na Balkanu i da vidim sa kojim problemima se suočavaju privrednici. Kada je riječ o Crnoj Gori, King ističe i kako su investitori najviše zainteresovani da ulažu u turizam, ali i u nekretnine, kako na jugu, tako i na sjeveru zemlje. So here in Montenegro, as you know, you've had a large influx of investors from Turkey. Priliv investicija je najveći iz Turske, ali postoji interesovanje iz Britanije, Austrije, Norveške i Njemačke. Vidio sam da je zbog blizine veliko interesovanje iz zemalja Evropske unije. Postoji veliko interesovanje i povećava se broj zemalja iz kojih investitori žele da ulažu u Crnu Goru, koja više nije skriveni dragulj. Ona je sada otkrivena i ona se sada približava svjetskim destinacijama.
King kaže kako primjećuje i da je nedostatak radne snage jedan od najvećih izazova sa kojima se investitori suočavaju na Balkanu i to na svim poljima. To je za investitore veliki izazov. Ovdje je niska cijena rada, manje se plaća radna snaga i to je stvar odluke što je izazov za svakog preduzetnika. King zaključuje kako je najvažnije da preduzetnik ima dobru ideju i to je, kako kaže, ono što privlači investitora da ulaže novac. Uz dobru ideju i sposobnog preduzetnika treba imati dobre konsultantske usluge, posebno pravne kako bi se zaštitila intelektualna svojina, poručuje ovaj priznat konsultant za investicije. Crna Gora je domaćin 4. samita ekonomija Zapadnog Balkana. Kako su protekla prethodna dva dana te šta nas očekuje sjutra, provjerila je naša Milena Bakić. Digitalni samit ekonomija Zapadnog Balkana održava se kao dio berlinskog procesa i kao inicijativa regionalnog savjeta za saradnju. Kako protiče samit koji se održava u hibridnom i online formatu, reći će nam Ružica Mišković ispred Ministarstva javne uprave. Gospođo Mišković, dobar dan i hvala što govorite za Gradsku televiziju. Dobar dan i vama i hvala na prilici da predstavimo se nakon prvog dana digitalnog samita. Kako protiče ovogodišnji samit čiji je domaćin Crna Gora? Samit protiče, mogu slobodno reći, iznad naših očekivanja. Nama su se usijali telefoni od poziva svih onih koji nisu uspjeli da se registruju do sada, s tim što smo i mi omogućili da to prate i putem streaminga. Imamo više od 1100 registrovanih. Nakon prvog dana zaključili smo prezentacije na teme digitalnih vještina i digitalne ekonomije. Bio je veoma uspješan prvi dan sa mnogo interesantnih prezentacija iz čitavog regiona. Imali smo predstavnike Evropske komisije. Možemo zaista reći da smo zadovoljni i da nastavimo i danas da uspješno realizujemo naš digitalni samit. Negdje ste već pomenuli, ali pošto su dva dana samita za nama, da li biste izdvojili još neke konkretne zaključke? Zaključci su da treba nastaviti saradnju regionalnu u ovim oblastima koje smo prezentirali tokom prva dva dana. Znači, infrastruktura, connectivity, trust and security, znači informacijona bezbjednost i, kao što sam rekla, digitalne vještine i digitalna ekonomija. Znači, dalje nastaviti putem digitalne transformacije u cilju osnaživanja regiona, razmjene iskustava, najboljih praksi, ka postizanju zajedničkog cilja, zajedničko regionalno tržište. Šta nas očekuje tokom sjutrašnjeg dana samit? Tokom sjutrašnjeg dana imat ćemo program uživo. Predstavit će se donosioci odluka u saradnji, kroz dijalog sa predstavnicima nevladinog sektora i predstavnicima biznisa. Imat ćemo ministarski panel kojim će koordinirati naša ministarka, gospođa Tamara Srzentić. A na kraju ćemo imati i tu ključnu sesiju gdje ćemo usvojiti zajedničke izjave i zaključke ovog digitalnog samita u susret sad već nekom novom sljedećem u nekoj drugoj zemlji Zapadnog Balkana. Da li je ovogodišnji samit opravdao očekivanje i šta su njegovi benefiti? Samit jeste opravdao očekivanja. Benefiti su što ćemo omogućiti još naprednije usluge za naše građane, jer kao što mi zaista uvijek ističemo, građani su u središtu ovog našeg procesa, u središtu digitalne transformacije, u središtu transparentnosti, otvorenosti svih vlada regiona ka svojim građanima. Čuli ste šta nas očekuje tokom sjutrašnjeg dana kada će samit zvanično biti završen. Na ovogodišnjem samitu učešće je uzelo preko 1100 učesnika. Gledali ste još jedno izdanje emisije Takulin sa novim gostima, ali i temama. Vidimo se za 7 dana. Do gledanja.